ideološki rat. Ako dobiješ ideološki rat, pitanje je pobjede ove fizičke, samo pitanje vremena. Kada će se to ostvariti? Mumini su bili pobjednici u Mekki, iako nisu imali vlasti, nisu imali snage, ma nije jedan smio da izađe javno da klanja i da poziva Allahovu vjeru, ali su bili pobjednici s ove ideološke strane. Danas to je jedna vrlo važna konstatacija i osnova da se shvati šta je uzrok širenja između ostalog islama danas u svijetu. Što kažu, jedina vjera koja je u ekspanziji, u širenju konstantnom, neprestanom, nezaustavljivom. Šta je uzrok toga? Zato što je islam već danas pred svim ideologijama, ubjeđenjima, vjerovanjima i ostvario i uspio da ostvari ovu ideološku pobjedu. Ideološki je pobjednik. Iako nama dolaze u naše kuće, u naše države, u naša mjesta i terorišu nas i uzimaju naša dobra i rade ono što rade i okupaciju čine i tako dalje. Ali islam je ideološki pobjednik i mumini koji ga se drže. Ne mogu ništa. Ma ne mogu pera odbić, što se kaže islamu danas. Ne mogu ništa kazati. Ono što su do juče koristili protiv islama, sad je stalo na strani islama. Kao što je bio slučaj u vrijeme Musa alejhis salam i faraona. Do juče je faraon je koristio one sihirbaze, one čarobnjake da podrže njegovu vlast. Oni kad su vidjeli šta je hak, šta je istina, feseđadu, svi seđdu učiniše. Kalu amelna bi rabbil alem. Kažu, mi vjerujemo gospodara svih svjetova. Rabbi Musa wa Harun, gospodara Musa i Harunova. Do juče su koristili nauku protiv islama i mislili da je to njihova ta čarolija velika kojom će uspjet do kraja ovoga svijeta da ljude zavode i da ih sebi podčinjavaju i svojim ideologijama, vlastima i protjevima. Dočim ta nauka, pošto je to od Allah tabaraka wa ta'ala, ne da se podčiniti ako se istina govori. Jer istina je uz istinu. Bila ta istina ovdje u kitabu ili bila među nama u kosmosu, to je istina. Istina mora istinu podržati i stati uz nju. Ne može drugačije. Osim ako se istina iskreni. To je drugo pitanje. Dakle, danas nauka staje uz islam. I potvrđuje istinitost, izvornost, ispravnost ove vjere. Danas, iako muslimani nemaju snage, nemaju vlasti, nemaju jedinstva i tako dalje, zbog toga što su u mnogome zapostavili Allahu tebareke ve teala vjeru i neodgovorno se prema njoj ponijeli, ali islam je danas ideološki pobjednik. I islam je danas izvojevao tu pobjedu. Pitanje je samo vremena. I zato su upravo skočili toliki u borbi protiv ove vjere i njenih sljedbenika. I toliko se nadigli i toliko troše i metka. Da bi spriječili to. Da bi onemogućili to. Da bi skrenuli to i iskrivili to. Pitanje je samo vremena i ove fizičke pobjede islama i njegovih sljedbenika. I drugo, jedno vrlo važno pitanje koje nas podsjeća na taj džahilijet i ono što su radili sljedbenici džahilijeta. Kada izgube bitku u ideološkom, na ideološkom planu, dakle u dokazivanju, čemu se onda obraćaju? Onda se obraćaju vladarima i sili. Faraon, kada mu je došao Musa, ali selam, i rekao mu istinu i pokazao mu i dokazao, šta kaže? Ako to ne ostaviš, leđa, ale neke minel mes čunin, ja ću tebe zatvoriti. Jel danas zatvaraju? Ili otvaraju? Kad izgube na ideološkom planu, onda zatvaraju. Onda silom. Kad izgube silu dokaza, jer dokaz ima snagu svoju. Kad nemaju snage dokaza, onda imaju dokaz
snage. Onda, ako nećete ovako, e onda mi znamo i umijemo drugačije. Mi ćemo vas naučiti pameti. I prepast da više nikome ne naupadne da to isto tako radi i da pomisli i da bude Allahov istinski rob. Dakle, obraćaju se onima koji imaju silu, koji imaju vlast i tako dalje. To je bilo u džahilijetu. Kur'an nam to spominje i kaže u kazivanju o Musa'u alejselam da su velikaši faraonovi rekli: "Etezeru Musa, zar ćeš ti, savjetnici njegovi kažu mu, zar ćeš ti ostaviti Musa wa qaumahu i njegov narod li yufsidu fil ard, da nered po zemlji čine." Nakon što su bili poraženi ideološki ti njegovi savjetnici i velikaši faraonovi, onda pribjegavaju sili. Zar ćeš ostaviti Musa i njegov narod? Dakle, jednostavno ne daj im mira. Da nered čine po zemlji. To se i dan danas vidi, to se i dan danas taj sistem primjenjuje. I onda faraon kaže, šta je rekao? Senu katilu ebnahum. Ja ću poubijat njihovu mušku djecu. Čovjek često može podnijeti sobom. Ali da se svijeti na tvojoj djeci, to je najveći vid zločina, najveći vid pakosti i zlobe koja iz nekoga može proizaći. Dakle, jednostavno pribjegavaju sili da bi spriječili hak, što se radilo, što se radi do današnjeg dana. Zatim, u džahilijetu su optuživali pripadnike i sljedbenike istine da nered čine po zemlji. To su rekli Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kažu, on je razdor među nas ubacio. Zavadio se brat s bratom, otac sa sinom. Nered nam uveo, razjedinio našu zajednicu. Tako kažu. U današnjem vremenu, kad su ljudi išli na more, kada se provodilo, kada se pjevalo bratstvo i jedinstvo, ali ne onom pravom, izvornom, ispravnom, muminskom bratstvu i jedinstvu, nego onome džahilijetskom, onda kažu, bili smo jedinstveni. Nikad nam nije bolje bilo, neuzubila. Wallahi, to vidimo svojim očima, kako se kuranski ajet pokazuje i ostvaruje, kada nam Kur'an prenosi ono što kaže šeitan: le uzejjinenne lehum fil ard, ja ću im lijepim učiniti na zemlji. Znači, ono što ne valja, bit će im lijepo. Toliko to šeitan zna uljepšat, prevarit. I zato se zove garur. Fela je gurrenekum billahil garur. Nemojte da vas zavara velika varalica, lopov i lopuža. To je prokleti šeitan. A to što zlo prikaže ti kao lijepo i kao dobro. Dakle, optuživali su sljedbenike istine da oni nered čine po zemlji. I zato ćemo vidjeti munafike, kako je Kur'an opisuje na početku sure Bekare: "Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard", kada im se kaže nemojte vi činiti nered po zemlji, jer oni zaista čine nered po zemlji, miješaju istinu i neistinu. Hajmo mi sad da se ujedinimo, da se udružimo, pa i mi muslimani ćemo nešto odstaviti od svoje vjere, da bi svi živjeli u miru, lijepo, da bi nam bilo blagostanje i tako dalje, da bismo se dogovorili svi. A lako ćemo tamo, ako bude tamo čega, ne uzubila. Kada im se kaže zašto nered činite po zemlji, oni kažu innema nahnu muslihun, mi samo hoćemo da izmirimo. To jeste da približimo istinu neistini, pa da se ljudi izmire, da nema te borbe između haka i batila. A u osnovi došle su objave, između ostalog, da bi se
da bi se jednostavno suprotstavila istina neistini, a ne da bi se istina sa neistinom pomirila, jer to je nemoguće. Može samo u jednom slučaju da neistina ostavi ono na čemu je i da prihvati istinu. Dočim da istina ostavi nešto od onoga što je ispravno, to nije naše pravo, i da hoćemo, to nije naše pravo da mi to učinimo. To je pravo Allaha tebareke ve teala. Dakle, optuživanje pripadnika istine za fesad, da oni čine fesad i da oni čine nered po zemlji time što uspostavljaju Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim u tome obraćanju vlastima i vladarima i silnicima oni optužuju sljedbenike istine da vjeru vladara ili vjeru svjetskog poretka, kako ga danas nazivaju, novog svjetskog poretka, da takvi omalovažavaju i da takvi podcjenjuju i ne prihvataju. Pa su rekli faraonu wa yadharaka wa alihatak, i da ostave, zar ćeš ih pustiti da tebe napuste i napuste tvoja božanstva. Dakle, jednostavno taj stari džahilijet je vrlo sličan ili isti kao što je i ovaj sličan onome kao što je bio onaj prijašnji. Pa onda faraon spominje i kaže inni ahafu en yubeddile dinekum, ja se bojim da on vašu vjeru ne promijeni. Dakle, ono na čemu ste vi do sada bili, ja se bojim da oni to ne promijene. U današnjem našem slučaju, odakle sad ova nova vjera? Ona izvorna vjera, kaže se, to je neka nova vjera. Kako ćete vi promijeniti vjeru svojih predaka, onoga na čemu su prije ljudi bili? Mi kažemo, odgovaramo, ono što je bilo ispravno od vjere predaka, to prihvatamo, ono što nije bilo ispravno, ne prihvatamo. Hoćemo li prihvatiti bogumilstvo, patarenstvo, idolopoklonstvo? Neki bi to prihvatili. Dakle, to je vid džahilijeta. Zatim od vidova džahilijeta jeste i to da u džahilijetu ljudi se pravdaju i kažu mi vjerujemo samo ono što je kod nas prisutno, ono što je u našem ubjeđenju i vjerovanju, a drugo ne. Doći im u isto vrijeme vidjet ćemo da takvi to svoje vjerovanje opovrgavaju. Nominu bima unzile alejda. Kada im se kaže vjerujte ono što je Allah objavio, oni kažu mi samo vjerujemo ono što je nama objavljeno. A u biti ćemo vidjeti da i to što je njima objavljeno, da jednostavno se toga ne drži. U današnjem vremenu ljudima se kaže ovo vam je ajet, ovo vam je hadis, prihvatite to, radite po tome. Kažu ne, moj mezheb je ovakav. A ako u biti vidiš taj mezheb, vidjet ćeš da oni ne rade po tome mezhebu. Ako se radi o ovim ispravnim mezhebima, hanefijski, malikijski, šafijski, ambelijski i tako dalje, koji su zasnovani na Kur'anu i sunnetu i koji su tražili dokaze i koji imaju svoju podlogu u šerijatskim izvorima. Dakle, prihvatanje samo onoga što je kod njih, a odbacivanje drugoga, a u isto vrijeme u stvari to je odbacivanje onoga na čemu su oni. Dakle, nepoznavanje. Džahilijet je džahilijet. I ne bi džao bio nazvan džahilijetom.
Zatim od vrsta džahilijeta jeste i to da su u džahilijetu dodavali na ibadete mnoge stvari. Dodavali. Nisu se zadovoljili sa ibadetima koje im je Allah propisao i odredio. Malo im to bilo, navodno. Pa su onda dodavali na te ibadete nešto drugo, nešto novo, a u biti ako se vratimo na ono na čemu su, vidjet ćemo da one ibadete koji su im propisani, da ih nisu uspostavili onako kako je Allah tabaraka wa ta'ala propisao. Reci nam sad primjer iz našeg života, da te bolje shvatim. Ko će nam reći? U svemu. Čovjek kad umre, uvelo se toliko i toliko toga, i to je najjasnije pitanje. Nije nikad proučio Kur'an u svome životu, nije ga pročitao, nije se bavio time, nije on bio hođa. Kao da je to Kur'an za hođe i za efendije samo. Huden linnas, to je uputa svim ljudima. I ko je bogobojazni, on je na većoj mertebi, na većem stepenu kod Allaha od nekoga ko ima titule i diplome i položaje, a on se toga ne drži. Uvelo se toliko i toliko toga. Cijela trgovina se na toj osnovi uspostavila. Nije učio u svome životu ono što je propisano, da uči i da se druži s Kur'anom i da ga zna i da po njemu radi i da u njega poziva i da ga brani i tako dalje. A kad umre, onda će mu se proučiti hatme, onda će se ovo uraditi, onda će se ono uraditi. I tako dalje. Dakle, to je dodavanje na ibadete koji nisu propisani, a u isto vrijeme nečinjenje onih ibadeta koji su u osnovi propisani. I to tako ide. I to tako ide. To je od vrsta džahilijeta. Isto tako, od vrsta džahilijeta jeste s druge strane umanjivanje nekih ibadeta. Ostavljanje nekih ibadeta. Danas neki sunneti, kada se uvode među ljude, kada se uvode neki sunneti među ljude, mnogi se čude i kažu, pa kako to, mi to nikad nismo za to čuli. Odakle sad vi to sad donosite nešto novo? Iako je to staro i najstarije i izvorno, ali se napustilo, ostavilo. U džahilijetu stanovnici Mekke nisu izlazili na Arefat nikako. Iako je hađ Arefat u stvari, izlazak na Arefat. Nisu to radili. Džahilijet, nisu znali propisa, nisu se držali, tako dalje. Po svojom nahođenju su postupali i radili. Dakle, ostavljali propise svoje vjere, napuštali neke propise, odricali ih se i tako dalje. S druge strane, vidjet ćemo u džahilijetu da su ostavljali neke vađibe iz takozvane svoje, kako su je shvatali, pobožnosti i bogobojaznosti. Objasni nam to, nije nam jasno. Vidjet ćemo, kad su dolazili u Meku, šta su radili? Skidali bi svoju odjeću i govorili, mi smo u ovoj odjeći činili grijehe, pa ne možemo tavaf činiti oko Kabe, nego ćemo uzeti odjeću stanovnika Meke. Oni su tu stalno najčistiji i tako dalje. A kada ne bi našli odjeću stanovnika Mekke da im iko dadne ili posudi, onda bi goli obilazili oko Kabe. Pa su ostavili vađib, a to je pokrivanje svoga tijela, da bi postigli vera, pobožnost i bogobojaznost, koja im nije propisana. Džahilijet. Dobro, to je prije bilo. A šta je danas? Danas kažeš, klanjaj. Kaže, šta kaže? Ovo pitanje hoćemo da uporedimo. Ostavljanje vađiba i obaveze tražeći pobožnost.
Kad kažemo klanjaj redovno, kaže ja se bojim da počnem klanjati da ne bi nekad propustio, nego ću ja kad ostarim te obje doći pokajat se, pa ću ja onda redovno sve obavljati. Ostavio je farz da bi postigao pobožnost i bogobojaznost, to jeste da mu se kad ne bi desilo da propusti namaz. Jel to isti je primjer? Jeste. Ili, kaže, nemam ja vremena, mogućnost da se perijem, da se čistim od farbe ili nečega na radnom mjestu, tako da i ne klanja namaze. Dakle, želeći postići čistoću potpunu, on ostavlja vađib i obavezu koja mu je obavezana, koja mu je naređena. Da se ne misli samo da se o muškinju radi, kod žena, na primjer. Kad kažete pokri se, što je vađib i obaveza, ona kaže, ja se bojim da se ne otkrijem, pa se neću ni pokriti. Znači, hoće da postigne bogobojaznost, a ona ostavlja vađib i farz. Dakle, od pitanja džahilijeta koji su prije bila, danas se ponavljaju i koliko toga. Ja samo poneki primjer samo navodim. Zatim, od vrsta džahilijeta jeste traženje suda kod nekoga drugoga mimo ove vjere. Ettehakumu ila tagut. Kao što je namaz ibadet. Isto tako, a mnogi ne znaju ili zaboravljaju ili zanemaruju. Da je ibadet isto tako obavezan i nužan, da čovjek traži propise ove vjere i da mu ova vjera presudi u svemu. Bilo u pogledu njega samoga, da traži sud ove vjere, ili među ljudima, dvojica se spore oko nekoga pitanja, ko će im presuditi? Ko će im donijeti presudu? Onaj koji se ne zna okupati, ne kažemo okupati, tuširati i tako dalje, nego ne zna se šerijatski od neđaseta okupati, on da ti donese presudu? Subhanallah. Koju presudu? Osim onu koju Allah spominje, efe hukmel džahilijeti jebgun, hoće li oni hukm i sud džahilijeta neznaboštva, znači sud u kome je Allah isključen, u kome se Allah ne pita, zar taj oni sud hoće? To je džahilijet, totalni. Ako to nije džahilijet, onda džahilijeta nema nikako. To je temeljni džahilijet. Traženje suda od nekoga drugoga mimo ove vjere. Ja vam moram sad nešto reći. Što me je danas dobro zabolilo. Na prošlom dersu ovdje, ili dersu prije toga, ja sam vam spomenuo jedan slučaj. Ne iz priče i kazivanja, nego iz stvarnosti. U jednom slučaju sam otišao da presudim između dvoje. I kada sam vidio da dotična osoba izbjegava i neće Allahov sud, onda sam rekao, onda ja ovdje više nemam šta tražiti. Onda to više nije moj posao. Hoćeš li da ti Allah presudi, da ti kažem šta Allah traži i zahtijeva, kako ti Allah sudi u tome pitanju? Kaže, ja nisam spremna to da prihvatim. Onda ja nemam šta ovdje više da tražim. Danas ta ista osoba naziva me i plaće i vrišći. I kaže, uzeli su mi svu moju djecu u opštini, u magistratu. I čeka se za 2 dana da budu ta djeca podijeljena u nemuslimanske porodice. Djece je negdje 7-8.
sedmero, osmero djece. A prije toga sam ja rekao, onda se boj Allah. Da te Allah ne kazni, jer s njim se nije igrati. Efe hukmel džahilijeti je bugun. Zar hoće hukm džahilijeta? Zar hoće sud taguta? Mimo Allaha tebareke ve taala. Znači da im je neko preči i važniji i da do njega više drže nego do Allaha tebareke ve taala. To je vrlo opasno. Dakle, to je bilo u džahilijetu i to se danas isto ponavlja. I mnogi toga nisu svjesni. U ajetima gdje Allah tebareke ve taala opisuje koliko kome pripada nasljedstva, mi kažemo migraza. Nakon toga kaže: "Omen yuti'i Allaha wa rasulahu", ko bude pokoran Allahu i njegovom rasulu, njemu je džennet. I za toga ajet: "Omen ya'si Allaha wa rasul", ko je nepokoran Allahu i njegovom rasulu, džehennem mu je. Bilo u ovome ili u onome, većina ih danas koji hoće da podijele miras i nasljedstvo ne ide šerijatskim sucima, nego ide da im neko drugi podijeli. Ako neće drugi, onda ti traži, makar na tebi da se primijeni i sprovedi. Jer Allah tebe ne duži onim što nisi u mogućnosti, jer nema šerijatskih sudnica. A molim Allah tabaraka wa ta'ala da se što prije uspostavi. I to ne samo po imenu, nego zvanično, i da ljudi drže do toga. Jer ako ne drže do suda Allahovog, onda kakvi su to vjernici i vjernici u koga? Elem tera ila allazine jez'umune ennehum amenu bima unzile ilajka wa ma unzile min qabli. Vidiš li ti one koji misle, pretpostavljaju, koji smatraju, a nije to tako, koji misle da vjeruju ono što je tebi objavljeno i što je objavljeno prije tebe. A šta radi? Yuriduna an yatahakamu ila tagut. Hoće da im tagut, to jeste šeitan, da im presuđuje. Svako ko sudi mimo Allahovog zakona, to je šeitanski sud. To je džahilijet. Dakle, takvi nisu vjernici koji traže sud mimo Allahovog suda. Bilo u čemu, radilo se o mirasu, nasljednom pravu, radilo se o sporovima između čovjeka i žene. Kako ti može presuditi onaj koji ne zna Allaha, koji ne zna za din? Kako će znati za Allahov propis? Ne zna. On sudi po svojim protjevima i svojoj koristi. I zato to je jedan veliki vid i najrasprostranjeniji vid džahilijeta koji je prije bio i koji se održao do današnjeg dana. I na kojem većina ljudi pada na ispitu. Bilo šta malo ili veliko u tvome životu da se desi, pitaj fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lamun. Pitajte učene ako vi ne znate. Nemoj da pitaš da bi izvrdao, da bi našao neku olakšicu. Nemoj da pitaš onoga za kojeg znaš otprilike kako će tebi nagoditi. Nego pitaj onoga za kojeg znaš da te neće prevariti u tvojoj vjeri. Onoga koji će ti reći pravo ti bilo ili ti krivo bilo. A muminu ne smije biti krivo. Kad Allah tebareke ve taala i njegov resul alejsatu vesselam u nečemu presudi. Dakle, to je pitanje potvrde tvoga imana. Nema ni jednog pitanja u našem životu. Nema ni jednog događaja, a da Islam za to ne daje rješenje. Pitanje je u kakvom si ti društvu, da li ti to društvo zna odgovoriti na to, ima li učeni među vama. A nije pitanje ima li Islam za to i u pogledu toga odgovor. Islam je savršen.
Dakle, to je veliki vid pokornosti Allahu tebareke ve teala i njegovom Resulu alejhi selam, a to je obraćanje u našim sporovima. I to sa tri šarta koja su spomenuta u kuranskom ajetu. Fela wa rabbike la yu'minun. I nije tako mi gospodara tvoga, kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, sobom se kune. Zbog važnosti ovoga pitanja. La yu'minun. Oni ne vjeruju. Hatta yuhakkimuke fima shajara bainahum. Dok te Allahov poslaniće ne budu uzimali kao suca u svojim sporovima. To je prvo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Zatim u svojim prsima ne nađu poteškoću, tjeskobu zbog onoga što si ti presudio. Da im nije teško to što si tako presudio. وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمَ. I dok u potpunosti teslim ne budu. Vi znate šta je teslim. Predani Allahu tebareke ve teala. To je iman. A nije iman radi šta hoćeš, živi kako hoćeš, a kad umreš mi ćemo onda kod Allaha posredovati. To je laž, to je prevara, to je demagogija za ove koji će shvatiti to. Dakle, ne smije se na taj način prilaziti ovim pitanjima i odnositi se prema Allahu tebareke ve teala i njegovoj vjeri. Bojat se uzvišenog Allaha tebareke ve teala da on ne spusti svoj gadab, svoju srđbu na takve. Koji bi i džahilijeta i malo islama i svakome da udovolje, a kad treba nekome ili nečega se odreći, onda ću to ja lako sa vjerom da riješim. Nije se igrat. Bolje ti je sa svim svijetom zaratit, a sa Allahom da si u prijateljstvu. Jer Allah tebareke ve taala kaže: "Men ada li waliyan faqad adantuhu bil harb." Ko moga dosta, ko moga prijatelja uzme za neprijatelja, takvima objavljujem rat. Allah kaže u hadisu kudsi. Dakle, Ibrahim alejhiselam, imamo primjer u njemu najbolji. Stao je na Allahu tebareke ve taala stranu. Kad niko na dunjaluku vjerovao nije, pa ga je Allah uzvišeni pomogao. Sam, jedan, protiv cijeloga svijeta. Ili cijeli svijet protiv njega. Pa je ostao. I takvi će na kraju uspjeti. Ovo su neka od pitanja džahilijeta koja su bila prisutna u prošlosti i koja su i dan danas među ljudima prisutna. Da bismo ih upoznali, da bismo bili oprezni u pogledu njih i da ne bismo bili zavarani onim na čemu je većina ljudi, ne smije nas zavarati mnoštvo onih koji slijede neistinu, niti nas smije pokolebati malobrojnost onih koji staju i slijede istinu, koji staju uz istinu i slijede. A Allahova tebareke ve taala pomoć i pobjeda je uz one koji budu uz njega, uz one koji pomognu njegovu vjeru, uz one koji prihvate istinski sa srca islam, budu Allahu predani i budu po tome u svome svakodnevnom životu radili. I budu se svakako odrekli toga džahilijeta. Wa an yakraha an ya'uda fil kufr. I da mrzi da se vrati u kufr i u taj džahilijet u kome je nekada bio. Kema yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Kao što mrzi da bude bačen u džehennemsku vatru. Ovo nam je ujedno i odgovor, i ako ćemo inša Allah sa ovom temom nastaviti, ako Allah dadne života. Ovo nam je ujedno i odgovor na pitanje zašto među onima koji kažu da slijede istinu,
i uputu. Zašto ima netrpeljivosti, zašto ima razjedinjenja, zašto ima vatre i dima, drugim riječima. Zašto? Zato što još uvijek ima vrsta i oblika džahilijeta. I dok se to ne iščisti, uvijek će biti tih trzavica neispravnosti i uvijek će biti toga kočenja i nezadovanja. Jer Allahova je pomoć uz one koji istinski uspostave njegovu vjeru, a ne po onome kako se ljudi predstavljaju i kako hoće da budu pred ljudima prikazani. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas pomogne u istini, da nas sačuva svih vidova i oblika džahilijeta, da nas učvrsti na pravome putu i da nas sačuva javnih i tajnih iskušenja. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.